Broj djece i adolescenata koji traže pomoć od stručnjaka je svakim danom sve veći. Samo tokom 2023. godine 1123 djece i adolescenata potražili su stručnu pomoć, kaže Nerminka Aljukić, VD načelnik sa klinike za psihijatriju UKC-a Tuzla. Ukoliko to poredimo sa, na primjer, 2005. godinom, kada je broj djece koji nam se javio iznosio oko 200 i nešto, evo vidite i sami kolika je potreba. Mi se trenutno nalazimo u zgradi koja se adaptira za potrebe odjeljenja dječje i adolescentne psihijatrije. Vlada Tuzlanskog kantona obezbijedila je financijska sredstva od oko 300.000 konvertibilnih maraka za proširenje prostornih kapaciteta. Proces adaptacije je krenuo u saradnji sa Fondacijom Mentalno zdravlje za sve, koja je također obezbijedila određena financijska sredstva. Radovi se privode kraju. Ono što želim da naglasim jeste da smo zapravo podrškom Vlade Tuzlanskog kantona, Ministarstva zdravlja i Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona obezbijedili preko operativnog programa kliničkog centra, odnosno Zavoda zdravstvenog osiguranja, svu neophodnu terapiju, govorimo o lijekovima, o jako skupim lijekovima koji su uvršteni na bolničku listu lijekova, tako da ih imamo sada na dispoziciji, potpuno besplatno za sve te pacijente. Adaptacija ovih 80 kvadrata prostora za odjeljenje za dječju i adolescentnu psihijatriju je pri kraju, pa onda slijedi opremanje. Mi se nadamo da će u daljem toku biti oslobođeno i preostalih 300 kvadrata prostora. Kada je u pitanju odjeljenje dječje i adolescentne psihijatrije, osim širenja prostornih kapaciteta, radi se na edukaciji uposlenika, navodi Ervin Alibegović, pomoćnik direktora za nastavu i naučno-istraživački rad. Mi smo u narednom periodu planirali uvođenje u proces rada još dvoje subspecijalista dječje i adolescentne psihijatrije i naravno treba napomenuti da se već radi o iskusnim psihijatrima, ljudima koji imaju iskustvo u radi sa ovom populacijom. U prvoj fazi radova osigurano je 5 kreveta za hospitalizaciju. Podsjećamo, sredstva je izdvojila Vlada Tuzlanskog kantona i Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Za ovu godinu najavljena su i značajnija sredstva.